kulturu i tiftu više gostiju u Herceg Novom posjeta na nivou prošlogodišnje. U Kotorskoj luci ove godine registrovano manje brodova, ali više jahti i putnika. Uprkos mraku, sinoć su na Guitar Art Summer Festu odličan koncert održali ansambli Renaissance i Minstrel. Turistička posjeta u Boki Kotorskoj bolja je nego lani u isto vrijeme, osim u Herceg Novom gdje je na nivou prošlogodišnje. Prema evidenciji turističke organizacije Herceg Novog, u ovom gradu u svim vidovima smještaja trenutno odmara 17.778 turista, a većina njih oko 16.100 su stranci, dok je domaćih skoro 1.700. Turisti najviše koriste usluge privatnog smještaja, pa je tako u ovoj kategoriji izdato 11.157 ležajeva, dok su ostali smješteni u hotelima, hostelima i autokampovima. Iz turističke organizacije grada saopštili su da je od početka godine do 14. avgusta od fizičkih i pravnih lica naplaćeno 161.402 eura boravišne takse, što je za 28.211 eura manje nego u istom periodu prošle godine. U gradu koji je dio svjetske kulturne baštine zadovoljni su avgustovskom posjetom. Tokom prve polovine ovog mjeseca Kotor je organizovano posjetilo oko 15.000 izletnika, a za prvih 7 mjeseci 163.000, što je u skladu sa planiranom dinamikom, kazao je direktor turističke organizacije Kotora Mirza Krcić. Rimske mozaike za prvih 7 mjeseci posjetilo je nešto više od 11.000 turista, što je 31% više u odnosu na isti prošlogodišnji period. I najmanja Bokeljska opština bilježi za 17% bolju turističku posjetu. Naime, na Tivatskoj rivijeri trenutno borave 3843 zvanično prijavljena gosta, saopštili su iz gradske turističke organizacije. Od ukupnog broja gostiju koji trenutno ljetuju u Tivtu, njih 3775 su stranci, a samo 68 turisti iz Crne Gore. Tokom minulih 7 mjeseci u Kotorskoj luci na vezovima su bila 202 broda, 1397 jahti sa 171.253 brodska putnika i 3920 putnika sa jahti, saopštio je izvršni direktor Luke Kotor Vasilije Kusovac. Na osnovu iznesenih podataka evidentno je smanjenje prometa brodova za 2%, ali i povećanje broja jahti za 8% i putnika za oko 10% u odnosu na prošlogodišnji uporedni period. Do kraja sezone očekujemo da će biti planirani broj dolazaka brodova i putnika, s time što ove godine ćemo imati manji broj brodova, a više putnika, što pokazuje da dolaze brodovi sa većih gabarita, sa većim brojem putnika. Tako da ćemo ostvariti zacrtane ciljeve, planirane 360 brodova do kraja godine i preko 310.000 putnika sa brodova i sa jahti. I preko 1.600 jahti u uvećanju, odnosno na prošlu godinu, bit će, očekujem, na kraju godine 10% kada su jahti u pitanju, a brodova može biti umanjenje nekih 5% kako i projektovano. Dobra posjećenost luci donosi i određene probleme, pa su tako zbog zagađenja mora vlasnicima dvije jahte izrečene novčane kazne od 1000, odnosno 2000 eura, a luci Kotor dati rok od 8 dana da plati kaznu zbog nesprečavanja širenja zagađenja mora. Kazna za ovaj prekršaj iznosi od 1000 do 20.000 eura. Uz još jedno lijepo osmišljeno veče, sinoć je okončana ovosezonska manifestacija Ljeto dobrog ukusa u Tivtu. Posljednje druženje u specijalitete primorske kuhinje, vino, pjesmo i zabavne programe organizovano je u ambijentu koji na najbolji način oslikava sve ono što zamišljamo kada pomenemo uživanje na moru. Tivatsko Ljeto dobrog ukusa večeras završava ovdje u restoranu Marina. Jesmo malo van Tivta, ali tim je i ugođaj ljepši. Iza nas ono što vidite jeste prepuna terasa, ljudi koji uživaju u specijalitetima koji su ponuđeni. I pored problema zbog povremenog nestanka struje koja se dešavala na prostoru čitave Boke, prisutni su se zabavljali ne dozvoljavajući da im bilo šta pokvari u lijepu večer.
Zaslužne su zato bile i članice ženske klape Incanto, koje su dio svog repertoara izvele pod svjetlom svijeća i baklji, što je dodatno uljepšalo atmosferu. Kulturno-umjetničko društvo Boka spletom crnogorskih i bokeljskih igara i pjesama, kao i tradicionalnom crnogorskom nošnjom, sliku na terasi restorana Marina učinili su još kompletnijom. Redi Cool Trio zvuke mediteranskih hitova gostima je uljepšao ostatak večeri. Kao što je i najavljeno, za goste su pripremljene delicije Mediterana, a zeckanje posuđa i čaša govorilo je i više od onoga što su bili voljni da nam kažu. Ambijent predivan, muzika brutalna, sve dobro. Hrana, na prva liga, sve. Hobotni su branci, to riba je prva liga, sve je dobro. Prelijepo je, noć je prelijepa i čak je lijepo što je nestala struja pa da se vidi nebo. Odlično, malo smo čekali na hranu, ali računajući na situaciju sa strujom, to je sasvim normalno, a muziku smo imali svakako za animaciju, tako da je super. Pa ništa, lijepo, jako fino, ugodno. Šta mislite o ovoj vrsti manifestacija uopšte? Pa mislim da, eto, trebalo bi malo češće i tako, sviđa mi se. A kakvi su komentari za posluženje i ono što je pripremljeno večeras? Pa dobro, tek počinjemo. Tek počinjemo, lijepo je. Naredno ljeto dobrog ukusa, iduće godine. Mnogo je lijepih trenutaka koji će se prepričavati u toku zimskih kiša, a i dovoljno vremena za organizatore da osmisle nove sadržaje i ponovo gostima pruže priliku da osjete duh Mediterana, da upoznaju čari Tivta, Boke, Crne Gore i da se vraćaju na naše primorje i narednih godina. Ansambla Renesans iz Beograda, kojom su se pridružile kolege iz Zagrebačkog Minstrela, a kojim su započeli program 9. Guitar Art Summer Festa u Herceg Novom, svi će pamtiti. Osim po kvalitetu izvođenja barokne i renesansne muzike i po činjenici da je zbog nestanka električne energije održan pod zvijezdanim nebom na trgu od muzike bez ozvučenja, što nije smetalo sjajnim izvođačima, a publiku je oduševilo. Lakše bi nam bilo da je bilo struje, ali mi smo uživali ovako. Onako, jedino mi je žao što nismo baš mogli da vidimo lica publike. Vidjeli smo samo taj prvi red. Onda mi malo taj kontakt sa publikom je još intenzivniji, još mi onda ih još više animiramo i onda još malo više zapalimo atmosferu. Jante Beno, član ansambla Minstrel, kaže da je veče bilo nevjerovatno lijepo, premda ova vrsta muzike nije neobična za izvođenje u starom gradu u Dubrovniku. Njegova je ocjena i da je čast sarađivati sa ansamblom Renesans, koji je osnovan prije skoro pola vijeka, a istrajno njeguje i oživljava muziku koju publika voli da sluša. Festival je otvorio sekretar sekretarijata za društvene djelatnosti Vladimir Žutković i obećao da će naredno jubilarno izdanje Guitar Art Summer Festa dobiti značajniju podršku opštine, a bit će razmotrena i mogućnost da se za koncerte otvore još neke atraktivne lokacije u gradu. Preliminne neke razgovore i apsolutno zajednički stav da taj jubilej treba obeležiti kako je prikladno. Normalno niko sad ne može obećavati ovog momenta i znati kakav će biti budžet sljedeće godine, s obzirom da opština Herceg Novi i turistička organizacija, ako gledamo glavne finansijere koji pokrivaju skoro 60-70% celog budžeta festivala i bez kojih jednostavno ova priča ne bi bila moguća, mi moramo njih normalno čekati.
Prvom konceptu Guitar Art Summer Festa prethodila je izložba fotografija A Posteriori autora Želimira Gvojića El Gvojosa u galeriji Surrider. U ime organizatora Ljubica Lazić objasnila je da je ova izložba posveta 15-godišnjici Guitar Arta u Beogradu, a ideja je i da se kroz jednu mini predstavu pokažu najistaknutiji umjetnici koji su dolazili u Beograd, ali i u Herceg Novi. Večeras na Kalni Kuli koncert The Best Beat Benda, grupe koja njeguje muziku Beatlesa, jednog od najvećih bendova 20. vijeka i vodi na magično putovanje u zlatne 60. Bend nakon Herceg Novog ima koncert u Liverpoolu. Bend postoji od 2005. godine, to znači sljedeće godine 10 godina puni, to sada je nastupao svim zemljama regiona, Rumuniji, Bugarskoj, Hrvatskoj, Crnoj Gori, Bosni, Hercegovini, Sloveniji, Švajcarskoj, Francuskoj, dobro, to više nije region, ali u Belorusiji smo bili, to isto bilo zanimljivo. I evo sad ove godine na Beatle Week, međunarodni festival koji okuplja i ljubitelje, fanove, ljude iz njihovih života, prijatelje. To nadam se da ćemo imati priliku da upoznamo. Kako se zove gospođa Freda? Frida. Sekretarica Briana Epstona, njihovog menadžera. Guitar Art Summer Fest trajeće do 20. augusta, a koncerti su planirani svake večeri na Trgu od muzike. Matija Bečković bio je sinoć gost na Trgu od Ćirilice. Program je kasnio 2 sata zbog nestanka struje duž čitavog Crnogorskog primorja. To nije uticalo na strpljenje posjetilaca koji su Trg Bela Vista popunili do posljednjeg mjesta kako bi pozdravili velikana pisane riječi, o čijoj energiji, imaginaciji i fantaziji savremene srpske lirike govori 12 knjiga. Književni kritičar Želidrag Nikčević, najavljujući Bečkovića, istakao je da ako današnja poezija, kultura i duhovnost uopšte treba da odgovori na našu veliku tradiciju, onda moćnijeg i adekvatnijeg odgovora od onog koji pruža poezija Matije Bečkovića mi nemamo. A večeras smo imali ovdje na ovom Trgu Ćirilice pesničko veče, gdje više od 2 sata nije bilo struje, ali su ljubitelji poezije bili strpljivi i slušali evo do ponoći same stihove. Znali su da ih ništa ne čeka sem reči svoga maternjega jezika, njihova sazvučja, satrepta i zvuci, i to je samo još jedan dokaz kako je naš jezik živ, kako je naš narod, pesnički narod. Nagradu Pečat Hercega Stjepana književniku je u ime žirija dodijelio Budimir Dubak. Čim je ona prva, čim je tek ustanovljena i čim je moje ime u kamen uklesano, već to sve samo po sebi dovoljno govori. Večeras je na programu promocija knjige Štampari Veronika Katarine Brajović. Nakon nastupa u Carnegie Hallu i Lincoln Centru, popularna pijaniskinja Lola Stanova večeras će održati koncert na platovu ispred podmornice Heroj P821 u Porto Montenegro. Ovaj događaj organizuje agencija The Duke, koja je ovog ljeta u Tivatskoj marini održala aukciju portreta Dite Von Teese i performans Umjetnički izazov njujorškog umjetnika John Vana. Prepoznata među svjetskim ljubiteljima klasične muzike Lola Astanova, svoj identitet je izgradila kroz okrepljujuću alternativu klasične muzike i duboki emotivni stil izvođenja na klaviru. Uz podršku muzičke škole iz Kotora, Astanova će u Porto Montenegro svirati na velikom koncertnom klaviru na platovu ispred podmornice. U duhu izuzetnih dostignuća i u čast budućim generacijama klasičnih muzičara, na platovu ispred podmornice u Porto Montenegru večeras će nastupiti i najtalentovaniji učenik Kotorske muzičke škole Darko Tomičić, koji će otvoriti recital Chopinovom fantazijom impromptu. Ušao si na prstima,
što ti ne priliči. Večeras na koncertu koji će se održati u crkvi Santa Maria u Budvi, prvi put u Crnoj Gori nastupit će Nina Romić, jedna od najcjenjenijih kantautorki iz Hrvatske, koja je muzikom počela se bavi još kao dijete. Sama komponuje i pjeva najčešće balade, uglavnom u pratnji akustične gitare. Autorska muzika koju izvodi može se okarakterisati kao melankolična i psihodelična akustika sa primjesama folka, odnosno etno muzike. Najbolja kantautorica otkako je Drago Mlinarec sa grupom 220 objavio Osmijeh. Jedan je od epiteta koji je dobila od muzičke kritike, a nisu rijetka ni poređenja sa slavnom kantautorkom Joni Mitchell. Američki glumac i pjevač Steven Seagal nastupit će večeras u budvanskom Dukle Beach Lounge baru, kako je najavljeno. Nastup će biti upriličen u okviru njegove European Blues Music turneje. Seagal je početkom mjeseca bio u Budvi, gdje je 3 dana boravio u jednoj od vila u Dukljanskim vrtovima. On je posjetio više muzičkih dešavanja tokom posjeti Crnogorskom primorju, ali je naglasio da ga zanima samo biznis. Ljubitelji Seagalovih filmova i vještina imat će priliku da ga večeras upoznaju i u jednom sasvim drugačijem svijetlu. Fudbalski klub Igalo održao je konferenciju za novinare pred početak nove sezone drugoligaškog karavana. U prvom kolu sutra Igeljani gostuju na Cetinju protiv istoimenog kluba. Predstavnici kluba istakli su da se u novu sezonu ulazi sa većim ambicijama u odnosu na prošlu i da je borba za opstanak stvar prošlosti. A što se tiče pripremnog perioda, mogu da kažem da izrazim znači zadovoljstvo sa ekipom, sa igračima kako su to odradili, kako su bili savjesni što se tiče i discipline i na treninzima i na utakmicama. Ekipa je dosta promijenjena u odnosu na prethodnu sezonu, ali po opštim ocjenama i ljudi iz kluba i onih koji su imali priliku da gledaju Igalo u pripremnim mečevima, tim je jači. Ono što ja kao trener mogu da kažem da što se tiče tih igrača, sam za ovu sezonu birao te igrače na pozicijama koji su nam neophodni. S obzirom da nas je u prethodnom prošlom, to jest u ovom prelaznom periodu napustilo 10 igrača i da smo bili ograničeni sa financijskim sredstvima, težili smo ka tome da dovedemo igrače koji će da igraju, koji će daju kvalitet ekipi i da uz njih stasavaju mlađi igrači. Mislim na Đorđevića, Bumbara, Bigovića, Maloga Raša, ima još 7-8 igrača iz kadeta koji su priključeni da rade sa prvom ekipom i da ujedno zajedno sa nama uče od starih igrača i da stiču iskustvo. Jer poenta cijele ovoga projekta, to je fudbalskog kluba Igalo, jeste da se opredjelimo za pravljenje u narednom periodu ekipe, tako reći, od domaćih igrača iz naše baze, iz omladinskog pogona, iz škole i mislim da će to vremenom, ne tako sigurno u skoroj budućnosti, ali sigurno na 3-4 godine se i desiti. A u Igalo su u ovoj sezoni stigli trio iz Bokelja, Šćepanović, Popović i Milošević. Cicović iz Jedinstva, Čuković iz Zete, Kažić iz Zabjela, kao i mladi Japanci, Mijata i Yamamoto. Tu su još i Nikolić koji je na dvojnoj registraciji iz Mograna, kao i Višnjić iz Sutjeske. Mi imamo ekipu, idemo da probamo, ne padnemo prvu ligu. Tako smo informirali tim i sa pojačanjima. Od toga je 10 igrača ispod 21 godine. Imamo par starijih i iskusnih, a imat ćemo jednu od najmlađih ekipa u drugu ligu. Eto, nadam se da bude sve na zavidnom nivou i da bude sve fair i korektno. Momci koji su došli sa strane i sve da su stvarno odlično uklopili i da je atmosfera i u slačionici tako i na terenu stvarno na jednom zavidnom nivou. O samom prvenstvu mogu da obećam u svoje ime i u ime svojih igrača, da ćemo sigurno ove godine, mislim da taj opstanak neće dolaziti u pitanje, već da ćemo se boriti, ako ne za sami vrh, onda za jedno od ta dva mjesta koja vode u baraž. Mislim da imamo kvalitet, gro ekipe od prošle sezone je ostao, samim tim stigla su stvarno kvalitetna pojačanja, u mom se ne treba trošiti riječi. Prvi izazov Igeljane očekuje s jutra na Cetinju. Mi sa njima imamo jedan pozitivan skor. Mogu da se pohvalim sa igračima, da su to igrači koji imaju karakter, pogotovo ta okosnica je igrača. Mladi igrači su stekli neko iskustvo uz njih igrajući
i idemo gore da pravimo rezultat, a to je sve osim poraza, bit ću zadovoljan sa učinkom u nedelju. Igalo će prve dvije utakmice na svom terenu igrati bez prisustva publike zbog incidenata iz posljednje utakmice prošle sezone protiv Jezera. Iako će to bez sumnje biti hendikep, to će uprava kluba iskoristiti da dogradi tribine stadiona. U završetku smo projekta, to je znači tribina sa jedno 400 do 500 sjedećih mjesta. Projekat se samo čeka da se završi. Krušan izgradnja bi trebao prve radove, već ne može naredne sedmice da uradi. Dokle to bude, mi ćemo da uradimo na infrastrukturi, da pokrijemo bar taj dio, da iskoristimo kad ne može publika doći na teren, pa kad bude prva utakmica da dođu u što većem broju. Početak nove sezone u Telekom drugoj fudbalskoj ligi Crne Gore zakazan je za sutra od 17 časova. Igalo ima velike ambicije, a uz malo sreće naredne godine moglo bi da se desi da razgovaramo o pripremama za start takmičenja u prvoj ligi.